Lijep pozdrav pratiocima portala Dešavanje u Bijeljini. Evo nas u još jednoj emisiji Oko oko, a naš današnji gost je sekretar gradskog odbora Crvenog krsta Bijeljina, Aleksandar Savić. Gospodine Savić, dobrodošli u naš studio i hvala što ste odazvali našem pozivu. Dobar dan, hvala vama na pozivu, obzirom da snimam ovo vrijeme praznika. Želim vama i svim pratiocima vašeg portala da čestitam praznik i poželim sve najbolje u novoj 2024. godini. Hvala i mi vam isto to želimo. Hvala. Crveni krst Bijeljina je izuzetno aktivan u posljednje vrijeme, sa sve više omladinom u vašem sastavu i mladih volontera. Šta je to što je obilježilo Crveni krst u godini koja je za nama? Pa, Crveni krst je možda vidljiviji sada nego ovaj prethodni godin, ali Crveni krst je aktivan konstantno, tokom cijele godine i svih prethodnih godina iza nas. Ajde, sjetimo se 2010. i 14. pa i pandemije od 20. koja možda još uvijek i traje, da je Crveni krst imao ključnu ulogu i odigrao izuzetno veliku ulogu u tim nesrećama, pogotovo u poplavi 2014. koja je bila možda i najveća i najteža. E sad, posle svake te katastrofe, Crveni krst trebamo vremena malo da se oporavi. Mi sve svoje resurse koje imamo, čak i koje nemamo, snalazimo se da ih imamo, istrošimo i treba nam malo vremena da se sve to povrati, da sve to, koliko je u 2014. godini samo podijeljeno šatora, kreveta za spavanje, vreća za spavanje, kreveta, sušilica, preko 120, mislim, sušilica da je podijeljeno stanovništvo koja je zadesila poplava. Tako da Crveni krst je uvijek bio aktivan, sad možda ne toliko vidljiv. Istina, u posljednjih godinu dana jesmo malo promijenili, jesmo malo podmladili ekipu, jesmo uveli neke usluge i neke nove stvari koje je Crveni krst počeo da radi. Tako da sigurno i vi ste bili tu uz nas. Mislim da je vaš portal, jer to koristim priliku da vam se zahvalim, da ste, mislim, možda čak i u svim akcijama ispratili. To je nama veoma važno i veoma značajno, odziv medijskih kuća da proprate ono što mi radimo. A sa druge strane, naš jedan od zadataka je da čuvamo ljudsko dostojanstvo, čovjekovo dostojanstvo. Tako da mi mnogo stvari koje smo uradili u prethodnom periodu nismo evidentirali za javnost i nismo pokazali javnost. Ja smatramo da ti ljudi kojim smo mi pružili pomoć, pružili podršku, nije baš zahvalno da u toj njihovoj muci i u toj njihovom stanju da ih puštamo u javnost. Mi nismo ni politička partija, niti smo neko ko traži neke poene, nama je to zadatak i nama je to dnevni posao i mi se time bavimo. Tako da ono čim se bavimo nećemo se uvijek hvaliti. Ja volim da pohvalim kad radimo neku akciju, kad uvedemo nešto novo, kad volonteri rade promociju, kad podižemo svijest u nekim stvarima. Međutim, ipak ovakvu pomoć najugroženijim stanovništvu, mislim da nekada ipak to treba ostati među nama. Ne smijemo zaobići ni vašu saradnju sa službom hitne pomoći Doma zdravlja, sa Centrom za socijalni rad, Gradskom službom spašavanja. Tako je. Mi smo u prethodnoj godini potpisali niz sporazuma. Između ostalog, prvi koji smo potpisali, to se dobro sjećam, 23. decembra 2022. godine sa GSS-om, Gradska služba spasavanja. Sa njima smo uradili niz akcija, pomogli su nam i kad smo imali takmičenja u pružanju prve pomoći, pomogli su nam kad smo, odnosno sarađivali smo, kada smo imali pokaznu vježbu višenamjenske terenske jedinice na 5 jezera. I evo, nedavno smo imali jednu dodjelu paketića u dnevnom centru, Centru za socijalni rad, gdje su oni sa krova zgrade se spustili dole, obučeni u Deda Mraza, da toj djeci na poseban način uruče paketići. Mi sarađujemo sa Domom zdravlja. Tamo u Domu zdravlja u hitnoj službi rade naši bivši volonteri. To su takozvani veterani, jel? Nekadašnje ekipe takmičarske prve pomoći, koji je vjerovatno, ja vjerujem, i Crveni krst pomogao u odluci čime će se oni baviti u svojoj budućnosti. Tako da oni su se na neki način vratili, pomažu nam kada radimo obuke, kada radimo prezentacije, kada radimo obuku djece i kada radimo promociju po školama. Idu kao najstručniji, kao neko ko je školovan i kao neko ko iz prakse zna tačno šta se dešava na terenu i šta može kome da pokazuje. Centar za socijalni rad, jedan od prvih projekata i sporazuma ozbiljniji koji je potpisan, je sa Centrom za socijalni rad koji se tiče besplatnog prijevoza djece sa smetnjama u razvoju, koji pohađaju dnevni centar.
to je jednostavno proizašlo iz potrebe, jer u nekoj saradnji sa centrom primijetio sam da u tom dnevnom centru boravi 25 djece, koje roditelji svakodnevno dovoze u dnevni centar, pa dolaze po njih, pa ih voze u školu, oni koji borave idu u školu, pa ih ponovo vraćaju ili idu u kući. To je na dnevnom nivou mnogo potrošenog vremena, mnogo potrošenog novca za gorivo, za prevoz, za transport. Neki se snalaze, neki su, vjerujte mi, išli i pješke iz veoma, veoma udaljenih mjesta, to su plaćanje taksija i tako dalje. Tako da sam ja došao na ideju, razgovarao sa upravom Centra za socijalni rad, da li mogu da izdvoje sredstva, da mi angažujemo vozilo koje imamo u svom vlasništvu i koje nije totalno u funkciji, da angažujemo jednog vozača, jednog asistenta kako bi pomogli tim roditeljima u prevozu. Oni su to odobrili, odobrili su nam sredstva, potpisali smo sporazum i počeli smo jedan mjesec onako, što bi rekli, pilot projekat da vidimo kako to funkcioniše. Jedan mjesec smo vozili jednu grupu, obzirom da nismo fizički mogli da stignemo sve. Vozili smo jednu grupu, nakon toga vozili smo drugu grupu i tada smo shvatili da je to izuzetno olakšavajuća okolnost za roditelje, da smo im mnogo pomogli u nekom njihovom dnevnom funkcionisanju, da smo im oslobodili neko dnevno vrijeme, da imaju vremena da posvete pažnju porodici u nekom drugom smislu, oko ručka, oko drugih članova domaćinstva. Tako da smo podnijeli zahtjev za još dodatna sredstva za još jedno vozilo i za još dva radnika. Tako da sada mi u centru vozimo sa dva vozila, dva vozača i dva asistenta i prevozimo svu djecu koja su u Centru za socijalni rad. Kakve su uopšte povratne informacije roditelja i uopšte te djece i Centra za socijalni rad? Svaki sastanak sa tim roditeljima, imali smo 4 sastanka u prethodnoj godini, je izuzetno emotivan. Dođemo tamo sa nekim temama, sa predlozima i sa možda nekom njihovom sugestijom da li nešto može bolje, i gdje oni kažu nemojte ništa da dirate, ovo je fantastično, ovo je idealno. Djeca su izuzetno posebna, ali ne u onakvom smislu kako drugi misle. Oni su zaista posebna djeca i mi sa njima, pored tog prevoza i u toku tog prevoza, radimo i druge stvari. To nije samo prevoz od tačke A do tačke B i obrnuto. Mi njih učimo neke stvari koje mogu pomoći u budućnosti. Obzirom da su nam asistenti profesor razredne nastave, imamo jednog psihologa koji s njima usput u toj vožnji rade sa nekim edukativnim stvarima. Prvo, bezbjednost je na prvom mjestu. Kada uđu da se vežu, da pomognu drugaru do sebe, kako da se ponašaju u vozilu, da prepoznaju znakove, ograničenja, marke vozila, brendove logoa koji viđaju usput. Posle toga smo vidjeli jedan izuzetno dobar napredak. Onda smo odlučili da ih učimo o prvoj pomoći. Da ih naučimo koji broj telefona treba da pozovu u datom momentu u slučaju nešto da se desi. Kako da stave flaster ako se posjeku, kako da saniraju opekotinu, pa zavoj, pa pomalo. Smo mi napravili jednu ekipu kao takmičarsku, od njih 6. I kada je bilo državno takmičenje u Bijeljini, mi smo napravili jedan revijalni dio gdje smo sa njima uradili jednu pokazanu vježbu i oni su pokazali vještine koje su naučili. To je isto tako bilo izuzetno emotivno. Ja sam izuzetno ponosan na ekipu koja je radila sa njima i koja je uspjela da uradi tako nešto, obzirom da smo imali neke komentare da je to nemoguće. E sad tu se pojavio inat Novaka Đokovića, jel? I kad kažu da nešto ne može, mi to uradimo 2 puta i snimimo. Tako da smo to izuzetno pokazali da može sa djecom da se radi. Vi ste bili tu prisutni i to je bilo onako, vidjeli ste i sami, svi učesnici tog takmičenja su onako sa velikim emocijama to propratili. Da, privukli smo pažnju svih. Privukli smo pažnju svih. Ja mislim da je to bio highlight tog takmičenja. Tako da roditelji su prezadovoljni, mi smo s djecom nastavili da radimo.
Imamo neke probleme u tome, vjerujem da ćemo kasnije pričati u ovom razgovoru, gdje mi imamo strašnu želju da nastavimo rad sa djecom i pored tog prijevoza da radimo nekom van nastavnim aktivnostima. Međutim, ograničeni smo sa nekim drugim prostornim problemima i tako dalje, to možemo malo kasnije. Da ne zaobiđemo i saradnju s Centrom za socijalni rad koje se tiču, što se kaže, starijih osoba, odnosno odraslih osoba i porodica kojima je potrebna pomoć. Tako je. Svi naši korisnici su faktički korisnici Centra za socijalni rad. Čak i neki koji ne ispunjavaju uslove, vi znate da je kod nas zakon i pravila su veoma stroga. Tako da neki ljudi koji i ne ispunjavaju, kako bi rekli, zakonski ne ispunjavaju uslove da budu korisnici ili narodne kuhinje ili socijalne pomoći ili neke jednokratne pomoći, iz nekih razloga oni se obraćaju nama. Tako da mi sa centrom sarađujemo, skoro smo isto imali akciju jednu solidarnu koju radimo već 13 godina oko novogodišnjih božićnih praznika, prikupili smo sredstva i skupili za nekih 250 paketa koji smo podijelili socijalno ugroženim porodicama. Sa centrom sarađujemo što se tiče tih spiskova i što se tiče validnosti tih spiskova i mi smo nosioci, gradska uprava, centra za socijalni rad i Crveni krst Bijeljina, nosioci smo aktivnosti narodne kuhinje gdje obezbeđujemo obroke za 280 ljudi svaki dan. To je već 13 godina unazad, a javna kuhinja nije radila. Samo jedan dan 2014. je za poplavu, sve ostale dane radni, osim vikenda, narodna kuhinja funkcioniše i mi to radimo skupa. Tako da sa centrom je saradnja, mi se oslanjamo iz mnogo projekata koje smo radili, tražili smo učešće, pošto na nekim projektima kada učestvujete, donator zahtijeva da neka javna ustanova, većinom gradska uprava ili centar za socijalni rad, obzirom da smo naslonjeni na njih i da radimo sa njihovim korisnicima, budu jedni od učesnika 10 ili 20% u iznosu od projekta. Tako da, evo sad imamo jedan projekat Zimska pomoć, gdje ćemo podijeliti 10.000 maraka za 25 porodica. Od 250 do 500 maraka, sve zavisi od kategorizacije, da li su više članovi porodice, da li imaju lice sa invaliditetom u domaćinstvu i tako dalje. To će im biti isplaćeno do kraja januara na njihove tekuće račune. Oni koji nemaju račun, bit će im dostavljeno putem pošte. I to smo također radili u konsultaciji sa Centrom za socijalni rad, provjerili korisnike, da li su tačne informacije, da li su to više članovi porodice, da li postoji lice sa invaliditetom, kakve oni pomoći primaju, da li imaju neka primanja, ako nemaju. Mi smo tu vrstili, odvojili, odnosno komisija je utvrdila da 25 porodica, odnosno mnogo više porodica ispunjava uslove, ali po tim broj bodova 25 porodica će da dobije, tako da će uskoro da bude isplata. Šta je to što vas lično motiviše? Šta ste uopšte učinili od vremena imenovanja za sekretara? Neko ko se nađe u vašem okruženju može da primijeti koliko vi uopšte sebe dajete u Crveni krst? Znate kako, specifičan je posao. Mora da postoji empatija, mora da postoji emocija i mora da se prepozna potreba. Ja sam dijete dva socijalna radnika. Moji roditelji su se upoznali na studijama u Beogradu i kasnije nastavili da rade u Centru za socijalni rad, majka i danas dan radi. Socijalna tema je bila prisutna u mojoj kući uvijek. Tako sam vaspitan i ja i moja porodica i moj brat. Pomoć starijem, zaštititi nejakog. Tako da nije mi bila strana tema. Imao sam tu sreću da firme u kojim sam radio, kompanije u kojim sam radio, vlasnici su bili veliki filantropi. Uvijek su pomagali, uvijek su gledali da izađu u susret drugima. Tako da sve to kad se uzme u obzir, mislim da mi nije bilo teško da nastavim to da radim. A sa druge strane, umijem da prepoznam potrebu za nečim. Mislim da nisam ni ja, ni niko iz ekipe, mi iz Crvenog krsta ništa izmislili, ništa novo. Jednostavno smo prepisali neke stvari koje se rade u regionu, koje se rade na zapadu i primijenili ih ovdje, prepoznali smo potrebu, dobili smo odgovarajuću podršku, tu moram da se pohvalim zaista što se tiče svih ustanova. Evo, malo prije smo preskočili jednu veoma važnu stvar. Što se tiče gradske uprave, mi smo podnijeli zahtjev za da nam se dodijeli električno vozilo koje je bilo u vlasništvu gradske, odnosno i danas dan je u vlasništvu gradske uprave, da nam ustupi to vozilo na korištenje, da nam obezbijede sredstva za vozača koji će raditi prijevoz lica sa invaliditetom.
To je urađeno istog momenta, prodržano istog momenta. Mi smo već u roku narednih 15 dana dobili to vozilo na korištenje, uposlili lice profesionalnog vozača koji se tim bavi. To funkcioniše na, po principu taksija. Danas zovete, međutim zovete za sutra rezervaciju 24 sata unaprijed, jer je malo nezgodno da to bude u momentu, jer nemamo dispečersku službu i tako dalje. Tako da iz te usluge proizašla još jedno pilotiranje jednog projekta koji ćemo da radimo, a to je pomoć i njega u kući. Obzirom da smo neka lica sa invaliditetom koji nas pozovu pa kažu, eto dođite po mene, gdje idete, idemo, kažu, u market da kupim neke namirnice. E sada, obzirom da je to korisnik kolica, da je sa kombijem uvijek i nije baš uvijek pristupačno parkirati, sve to traje. Da odete po korisnika, da ga bezbjedno smjestite u vozilo, da uradite zaštitne obruče, da se to zna, da pronađete parking koji odgovara, da mu pomognete oko kupovine. Mi smo to uradili ovako, ajde recite nam šta vam treba i mi ćemo ovako kupovinu za vas, donijet ćemo račune i nam dajte novac. Tako da smo mi, radimo sve osim podizanja penzije. Kad je podizanje penzije i naravno pregled u domu zdravlja, to vozimo lično, mi obavljamo kupovinu, podižemo lijekove, plaćamo račune, kupujemo novine, servisiramo telefone i tehniku, sve što njima treba, a nije potrebno i zahtjevno njihovo lično prisustvo, mi to radimo za njih. E to je sad uvod u projekat koji od samog početka, od kako sam ja došao, se trudim da dobijem. Još uvijek, nažalost, nije izašao poziv za taj projekat, to se radi u saradnji sa Švajcarskim Crvenim krstom, njega i pomoć u kući. To se upravo tiče toga, znači njega i pomoć starijih lica koji žive sama u gradskom i ruralnom području, kojih je nažalost mnogo. Sami smo svjedoci odliva stanovništva, pogotovo mlađih, roditelji su ostali sami. Ruralna područja su sve razređenija, sve manje komšiluka, sve manje ljudi imaju vremena da vode računa o nekom svom, da li bližnjim, da li komšijskom odnosu. Tako da ovaj projekat je izuzetno značajan i ja ću se zaista potruditi da ga dobijemo i to bi trebalo da bude uposleno nekih 7 do 8 asistenata koji bi vodili računa oko 120 korisnika i to je posjeta dnevna u periodu nekih možda sat i pol vremena gdje će se uraditi neke osnovne potrebe, sve osim medicinskog pregleda i zahvata. Mjerenje pritiska šećera, pomoć oko ručka, oko čišćenja, oko, ne znam, da se pokosi trava. Isto ovo što mi radimo, da se kupe neke osnovne životne namirnice, da se odvede ljekaru, da se dovede ljekaru. U tom projektu se potpisuje također jedan sporazum sa domom zdravlja. Ukoliko naši asistenti na terenu primijete da je korisnik, da mu je potrebna bolnička njega ili neki pregled, da u saradnji sa njima ljekar izlazi na teren i dolazi da to uradi. Tako da iz tog jednog malog projekta, tako su stvari, rađaju sve te ideje iz tih nekih potreba, smo razmišljali i već pilotiramo i već imamo jednu bazu korisnika potencijalnih, a nažalost ih je mnogo. Ja čak mislim da kada krenemo sa tim projektom da ćemo sigurno imati više od 7, 10, pa čak mislim i 15 asistenata, volontera, obzirom da smo i velika opština, to funkcioniše u 8 opština u Bosni i Hercegovini. Velika smo opština i mislim da u Šamcu ima 6 asistenata. Tako da ja vjerujem da će u Bijeljini imati sigurno. Mislim da će to biti veoma korisno. Mislim da će to pomoći mnogima. Mislim da će to rasteretiti mnoge jer ljudi nisu svjesni da evo sa tim kolegama i prijateljima iz hitne pomoći pa nam kažu šta se sve dešava, da nekad i stvari koje nisu hitne, starija lica zovu iz nekog straha, jer su dugo sami, pa se osjećaju loše i psihički, zovu hitnu pomoć koja dođe i jednostavno razgovorom s njim, jednom psihosocijalnom pomoć mu u stvari bude bolje, bez ikakvih analgetika, antibiotika ili bilo kakvog pregleda, jednostavno on se osjećaju usamljeno i on su željni i razgovor sa kolegama koji to već rade, kažu da kod nekih idu da bi odigrali partiju šaha, da bi im pročitali novine, ali slabije vide, ali jednostavno žele da budu u toku. Tako da to nisu to samo pomoći licima koja nisu sposobna za život ili koja nisu sposobna. Jednostavno to je kao posjeta
vi ili ja da odemo kod svog dede ili kod svoje bake na selo, da ih malo posjetimo, posjedimo s njima, porazgovaramo, jednostavno to je našem čovjeku potrebno društvo i razgovor. Tako da ja se radujem, ja imam strašnu želju i mislim da će to biti jedan od najboljih i najkvalitetnijih projekata koji je Crveni krst ikada radio. Rekli ste da ste podmladili ekipu, mnogo je mladih volontera sad u Crvenom krstu. Išli su, posjećivali su određena takmičenja i osvajali su nagrade. Kakav je osjećaj biti okružen mladim ljudima koji imaju toliko znanja, želje, volje? Volontera u današnje vrijeme je veoma teško naći. Vi znate da živimo brzo, da nam je tako nametnuto i da su to jednostavno neke potrebe, da se vrijeme promijenilo, izmijenilo i da nemamo mnogo vremena slobodno. Kad ga imamo, provodimo ga, nažalost, nepotrebno buljeći u male ekrane. Mi se trudimo da omasovimo volonterizam. Većina naših volontera su srednjoškolci. Dijelom i osnovna škola, to je dio podmlatka. Dakle, mi od 7. razreda animiramo djecu da nam se priključi. To je ekipa podmlatka, odnosno ovaj dio koji je takmičarski ekipa podmlatka. A omladina je već srednja škola do fakulteta, onda poslije idu ovi stari volonteri. Nemamo mnogo starijih volontera, ja bih to volio da omasovimo i da pokušamo privući jedan veći broj. Za sada su to većinom srednjoškolci sa kojima odlično sarađujemo. To sve zavisi od škole do škole, kakav je profesor ili nastavnik koji je zadužen za sekciju Crvenog krsta koja počinje nekim takmičarskim dijelom, prodajem markica, diseminacijom, malo takmičenje o poznavanju pokreta Crvenog krsta, upozoravanju opasnosti od mina. Sve to zavisi kako nastavno osoblje predstavi Crveni krst i kako predstavi tu potrebu, odnosno značaj volontarizma. Mi smo mnogo prisutniji u školama, to ste sigurno primijetili, bili u prethodnoj godini. U ovoj ćemo biti sigurno još prisutniji, jer bez volontera mi ne možemo funkcionisati, mi ne možemo uraditi ovo što smo do sada uradili. Imamo izuzetno dobre ekipe, meni je mnogo žao što je ovogodišnje takmičenje državno koje je održano u Bijeljini. Naša ekipa omladine ispunila taj godišnju kvotu i oni više ne mogu da se takmiče. Oni su višestruki prvaci Republike Srpske i to se već znalo kada se ide na takmičenje. Uvijek se pitaju tamo ko će biti drugi, jer se zna da će prvi biti Bijeljina. To je izuzetno kvalitetna, izuzetno dobra ekipa koja je imala izuzetno dobrog instruktora. Tako da meni je žao što su oni završili. Drago mi je što su otišli na studij, ali žao mi je što su otišli van Bijeljine i nisu u mogućnosti da provodi vrijeme s nama i da svoje znanje prenesu na drugi. Ali isto tako, ekipa podmlatka je izuzetno jaka, izuzetno dobra. Ovdje na državnom takmičenju su osvojili 3. mjesto. Tako da vjerujem u njih i vjerujem da će oni postati ta sljedeća omladina koja garantuje 1. mjesto gdje god da ode. Volonteri su, malo nas sprječavaju neke stvari kada je u pitanju u toku školske godine. Gledamo da se to ne koristi, da ne bude volontiranje zbog izostanka ili opravdanja časova. Gledamo da to uvijek bude u van nastavnim aktivnostima, ali zainteresovanost postoji. Jesmo zaslužni dijelom za tom zainteresovanošću, zato što smo uradili niz pokaznih vježbi i pokazali značaj pružanja prve pomoći. Ušli smo u škole i imali na drugačiji način, smo započeli akciju koja se zove Poentiraj, koja ima za zadatak osposobiti sva školska dvorišta u rekreativnom smislu, koševe, golove, odbojkaške terene i tako dalje. Iskreno budem, ja sam očekivao te akcije mnogo, mnogo više, ali to onako išlo malo sporije, ali smo započeli. Uradili smo 2 osnovne škole, uradili smo 2 srednje škole, uradili smo 1 školu na ruralnom mjestu, jednom selu. Međutim, tu nije kraj, malo smo pauzirali sada zbog vremenskih uslova, ali sa proljećem mi nastavljamo dalje i ja lično sam rekao da nećemo stati dok ne osposobimo sva školska dvorišta, jer to je u jednom smislu i u našem mandatu Crvenog krsta da
promovišemo zdrav duh, da promovišemo sport, da promovišemo zdrav način življenja, zdrav način ishrane, što smo mi iskoristili u toj akciji. To nije bilo samo prikupiti sredstva i kupiti golove i koševe, nego smo mi radili i predavanja i podizanje svijesti uopšte o zdravoj ishrani, o gojaznosti kod djece i radili razne eksperimente gdje smo u tri razreda od 63 djece uradili jednu analizu sa ortopedom i sa doktorima gdje smo ustanovili da je u stvari samo 4 djece bilo potpuno zdravo. Kad kažem potpuno zdravo, da nema neki deformitet kičme, ravna stopala, srazmjerno visina sa težinom i tako dalje. To je za sve kriva neaktivnost, previše tehnike, previše lošeg položaja, previše premalo kretanja i tako dalje. Tako da, ja sam odrastao na školskom dvorištu, naše detinjstvo je bilo mnogo drugačije, nismo imali toliko stvari koje danas skreću pažnju djece, tako da mi pokušavamo kroz te neke naše akcije da malo se uključimo i u sport i u drugačiji način življenja i da doprinesemo koliko je do nas. Gospodine Staviću, napravit ćemo ovdje kratku pauzu pa ćemo da nastavimo sa razgovorom. Idemo na blok reklama. Poštovani pratioci, evo nas nazad u emisiji. Kao što već znate, naš gost je sekretar Gradskog odbora Crvenog krsta Bijeljina, Aleksandar Savić. Gospodine Savić, već smo se dotakli negdje teme državnog prvenstva u pružanju prve pomoći kojom je Bijeljina bila domaćin prethodne godine. Državno takmičenje je izuzetno značajno za nas kao organizaciju, što smo dobili povjerenje od Društva Crvenog krsta Križa Bosne i Hercegovine da održimo to takmičenje, što znači da su u tom nekom međuvremenu vidjeli da smo dovoljno jaki, sposobni organizaciono da napravimo i organizujemo jedno takvo takmičenje gdje imamo 12 ekipa, 72 takmičara, preko 250 ljudi uopšte u organizaciji. Takmičenje je prošlo izuzetno dobro, pohvaljeno od strane
uprave i svih naših struktura kao jedno od boljih u proteklih 10 godina, što mi je izuzetno drago, što smo mi potvrdili još jednom da smo dobro organizovani, da možemo da iznesemo jednu takvu organizaciju. Nije bio ni jedan jedini problem, ni jedan jedini zapisnik u negativnom smislu. Takmičenje je prošlo izuzetno dobro. Imali smo 160 ljudi na spavanju u Bijeljini, što mislim da je i turistički možda značajno. Svi učesnici su učestvovali, kasnije u stvari bili počašćeni jednim svečanim ručkom u hotelu Drina. Grad je bio cijeli u crvenoj boji, što mi je bilo izuzetno drago. Pokazali smo stanovništvu u gradu Bijeljina da koliko ta djeca, koliko god mlada bila, pogotovo podmladak koji je 7., 8., 9. razred, u stanju da nekome spasi život. Tako da smo time motivisali još mnoge nove volontere koji su nakon tog takmičenja došli da nam se pridruži, da pitaju na koji način mogu da se uključi. Mislim da je to izuzetno značajno za grad Bijeljinu imati jedno takvo takmičenje. Mislim da smo postavili granice organizacije, da smo podigli ljestvicu sigurno organizacije i zadali težak zadatak sljedeće. Mislim da je sljedeće godine u Tuzli. Vidjet ćemo kako će organizovati. Imali smo podršku od gradske uprave, imali smo podršku od privrednika iz Bijeljine koji su često prisutni i podržavaju naše akcije. Tako da, onako generalno, vi ste to medijski ispratili. Bilo je lijepo organizovano, bili su poligoni po cijelom gradu, to nam je i bilo u cilju da rasporedimo da što više građana vidi, da to što izgleda što realnije. Po prvi put je napravljen scenario gdje su svi poligoni povezani. Bio je scenario zemljotresa, obzirom na dešavanja koja su bila skoro u Turskoj, zemljotresa koji je pogodio Bijeljinu i gdje su, pored službi koje su bile na terenu, hitna pomoć, vatrogasci, civilna zaštita, bio pozvan i Crveni krst da priskoči u pomoć. Tako da onako bilo je izuzetno realistično, puno pirotehnike i puno izuzetno dobrih šminkera koji su onako realistično napravili sve povrede i stanja. Izuzetno dobri glumci koji su to sve iznijeli da izgleda tako kako je izgledalo. Tako da ovaj takmičenje prošlo izuzetno dobro, nismo nigdje zaustavljali saobraćaj, nismo nigdje u gradu napravili nikakvu gužvu, onako sve je bilo prometno, što nam je bilo u cilju, da što više ljudi priđe, da što više ljudi pogleda, da što više ljudi vidi, jer je i jedan od ciljeva je bio je podići svijest uopšte o značaju znanja pružanja prve pomoći, da to nije samo ono neko osnovno znanje kad se polaže za vozački, što smo svi nekad polagali, to se posle zaboravi. Mislim da to treba da se obnavlja. Mi to čak zagovaramo i zakonski da se nakon 10 godina ponovo radi svi koji su položili vozački da ponovo rade taj kurs prve pomoći. Možda i to bude uskoro. Mislim da je to izuzetno značajno i da pravovremeno djelovanje u datim situacijama može da spasi život. Ova djeca su toga svjesna i oni to izuzetno dobro rade. Izuzetno su dobri u tome i ja se nadam da ćemo imati sve više volontera i sve više takmičarskih. Ta takmičenja su interesantna za djecu. Ima tu mnogo i putovanja, ima tu i druženja, ima tu... Nije tu rivalitet kao što je u sportu. Tu ekipe se ne sučeljavaju direktno jedna naspram druge. Jednostavno imaju iste zadatke i onaj ko bolje uradi. Tu su jednostavno nijanse i jedan boj. Evo recimo broj bodova je 1350 maksimalan. Tu je u par bodova je razlika, tu nisu na stotine razlika. Dakle, da li je samo neko možda stavio rukavicu ovako ili onako ili stavio zavod, znači svi od tih 72 takmičara su u stanju da spase život u nesreći. Evo, skoro smo imali baš naši takmičari koji su nekim poputovanjima bili na ljetovanju, usput su bili udesi, jedan je čak bilo i davljenje, oni su reagovali, oni su radili, oni su spasili život. Tako da, iz tog razloga bih volio da imamo što više ekipa, ne da bi mi bili takmičari, ne da bi mi donijeli pehare od njega, jednostavno da prenesimo znanje ovih ljudi koji to rade, naših instruktora i profesionalaca, prenesimo znanje da što više ljudi to radi, pogotovo u školama. U školama isto sva ova predavanja koja rade potenciramo na toj sekciji
prve pomoći, potenciramo na tim, na edukaciji čak i nastavnog osoblja, to ćemo isto u 2024. godini da radimo, da obučavamo i nastavno osoblje, jer je isto u prethodnom periodu bilo pogotovo nekih epileptičnih napada. Danas razne vrste dijeta imate, neko to radi pravilno, neko nepravilno, dolazi do pada imuniteta, do padanja u nesvijest, do nesvijestica, do slabije koncentracije itd. Tako da u svakom momentu čovjek treba da zna kako da reaguje. Oni koji to obučavaju, koji vas uče o tome, je Crveni krst. I sami ste pomenuli da ste tada imali podršku ustanova, institucija, privrednih subjekata i drugih koji bi mogli uopšte pomoći radu Crvenog krsta. Kakva je situacija svakodnevno? Dok god se mi ne obratimo, ja sam rekao, mislim da ću postići, i to mi je želja da postignem, da danas primim u pozivi, da nam neko kaže, ovdje je firma ta i ta, vidjeli smo da radite lijepe stvari, kako mi možemo da vam pomognemo? Tad mislim da smo uradili pravu stvar, da smo postigli ono što zaista treba da postignemo. Za sada, na naše obraćanje, nailazimo na svakakve odgovore. Što se tiče saradnje ustanova javnih, i razgovarali smo i oko Centra socijalni rad, Doma zdravlja, gradske uprave, naravno. Imamo jedan lanac privrednika koji nas uvijek podržava. U toku ove godine vidim da imaju imaju neki novi koji su zainteresovani, koji su nam pomogli. Mislim da svim ovim novim stvarima koje smo mi uveli da povećavamo šanse da budemo pristupačni, transparentni smo izuzetno, mislim da imamo šanse da imamo još veći broj donatora, da to ljudi prepoznaju nama. Mislim da smo mi opravdanje, odnosno pouzdanje za pandemiju kad smo uradili 2.600.000 maraka smo skupili u nekih u roku od 2 mjeseca. Ja sam vodio tu akciju što se tiče respiratora. Tu je bilo preko 250 donatora gdje smo opravdali sve što je uloženo. Respiratori su pored svih tih priča i koje su bile neispravnih, te malverzacija i tako da u cijeloj Bosni i Hercegovini naša akcija je prošla besprekorno, respiratori su stigli na vrijeme, implementirani, funkcionalni, svim donatorima su opravdana sredstva, tako da smo mi stekli jedno izuzetno veliko povjerenje kod svih tih ljudi i to je razlog što nam stalno pomažu kad god da im se obrati. Ja ih ovom prilikom pozivam pogotovo firme i kompanije koje se bave prehrambenom industrijom da obrate pažnju na zakon koji je izašao skoro u Bosni i Hercegovini gdje su oslobođeni plaćanja PDV-a u slučaju da doniraju hranu isključivo narodnoj kuhinji. To do sada nije bilo. Do sada je nažalost bilo čak isplativije da otpišete i uništite tu hranu nego da je donirate nekome ste morali platiti PDV. To je izmijenjeno prošle godine, negdje pred kraj godine, tako da kada donirate hranu narodnoj kuhinji koja je registrovana kao narodna kuhinja, niste u obavezi platiti PDV. Tako da molim sve koji se bave prehrambenom industrijom i koji imaju nešto pred istek roka ili za otpis da se obrate narodnoj kuhinji, na taj način mogu povećati broj obroka za čim i ima potrebe. Tema koju ne smijemo zaobići kada je u pitanju Bijeljinski Crveni krst je stanje prostorija u kome se nalazite, koje godinama nisu renovirane, sređivane, uređene. Pratioci će imati priliku da vide snimke trenutnog stanja. Možemo reći da se negdje nije mnogo promijenilo od vremena kad smo recimo svi mi polagali negdje prvu pomoć u tim prostorijama. Ima li nade ili obećanje da će to u skorije vrijeme i u kojoj mjeri biti riješeno s obzirom da je jako teško funkcionisati u prostorijama gdje nema možda dovoljno grijanja ili nisu obezbjeđeni svi uslovi u smislu računarske opreme i slično? Prostorije u kojoj se mi nalazimo se zovu barake, koje su napravili 80. godina kao privremeni smještaj Crvenog krsta dok se pitanje Crvenog krsta i njenog smještaja ne riješi. Do današnjeg dana to nije riješeno. Mi ćemo poslije ovog otići da vi to pogledate ako ste onako upućeni. Čitavim tim prostorijama imamo 2 TA peći koje se nalaze u glavnoj sali gdje je polaganje za prvu pomoć i sve ostale kancelarije su hladne.
toalet trenutno nije u funkciji jer su cijevi zaledile sve i voda ne funkcioniše. A krov i zidovi su od azbestnih ploča koji se ne proizvode već decenijama unazad iz zdravstvenih razloga. A tu je zahvatila poplava 2014. godine, metar je bio poplavljen, dosta je arhive tu istradalo i tu je još uvijek sve vlažno i veoma, veoma, veoma neuslovno. Namještaj je također tada kupljen iz 80. godina. Sve ovako slikovito objašnjavam čisto da shvatite ono što sam malo prije govorio što se tiče omasovljavanja volonterizma. Zamislite vi sada, evo mi smo imali akciju za Novu godinu za paketiće gdje smo u saradnji sa gimnazijom Filip Višnjić gdje se prijavilo 100 volontera. I 100 volontera je po marketima skupljalo slatkiše gdje smo mi kasnije formirali 1000 i nešto paketića. I njima svima treba da se odužite, da im uručite zahvalnicu, da ih pozovite na neki koktel, da vidite ko je od njih zainteresovan da nastavi da radi sa nama, da se pridruži volontiranju itd. Mi za te stvari moramo iznajmljivati prostorije, jer jednostavno pozvati ih u takav jedan ambijent uopšte nije motivišući. Jer bukvalno neko može da kaže pa vama Crvenom krstu je potreban Crveni krst. Objekat nije naš. Mi smo jedina organizacija Crvenog krsta u Bosni i Hercegovini koja plaća zakupninu. Sve ostale organizacije ili imaju prostor u svom vlasništvu ili su oslobođeni plaćanja zakupnine ili gradska uprava prebacuje sredstva za to. Mi smo jedini koji plaćamo i do sada smo od tih 80. godina do današnjeg dana platili oko 350.000 maraka. Vi zamislite kakav je objekat za 350.000 maraka. I prije mene sekretari su se borili za bolje prostorije. Nisu se stekli uslovi za to iz ovog ili iz onog razloga, ja zaista ne ulazim. Ja od kako sam došao, jedan od prioriteta je bio promjena prostorija. Postojale su razne opcije, neki objekti koji su u izgradnji, neki planovi itd. itd. Obzirom na i po zakonu moramo da imamo određen broj kvadrata zbog ekskluzivnog prava koji imamo za polaganje prve pomoći, moramo imamo salu sa 31 mjestom. Tako da ne možemo prijeći u bilo koji lokal, treba nam određena kvadratura, što je isto tako sprječavalo da bilo koga da nam pomogne. Međutim, otvorila se jedna mogućnost u zgradi Centra za socijalni rad, gdje je nakon završetka zgrade, nakon useja jedne ustanove, nešto se u međuvremenu desilo, nisu selili, te prostorije su slobodne. Mi smo se obratili gradskoj upravi, gradonačelniku i stambeno-komunalnom odjeljenju, gdje smo dobili obećanje da možemo i da je to slobodno i da bi mogli tu u narednom periodu. Međutim, iz nekog razloga to malo duže traje, ali ja se nadam da tu nije bilo nikakvih smetnji do sada i da ćemo mi i dalje da smo planirani u tim prostorijama, obzirom da su uslovne, da su namještene, da su bukvalno ne trebaju nikakva ulaganja, samo mi da opremimo, osposobimo, jer mi čak iz projekta možemo da obezbijedimo i namještaj, možemo da obezbijedimo i tehniku i sve. Znate, u ovakvim prostorijama gdje smo mi sada trenutno, gdje jednim jačim udarcem u vrata možete da ih otvorite bez nekog alata i obijanja. Mi se nismo odlučili na projekte koji nas osposobljavaju tehnički, jer jednostavno nismo sigurni da to držimo. Mi koristimo laptopove koje nosimo kući, ništa ne ostavljamo tu. Čak i garderobu koju nam građani donose, nosimo u poseban magacin da ne bi ostavili tu, da ne bi nikome dali priliku da obije ili napravi neku štetu i to odnese. Tako da, to je razlog, prostorije nam pravi izuzetno nas koči u mnogim stvarima. Pomenuo sam radionicu sa djecom sa smetnjama u razvoju. Ne možemo to uraditi u ovim prostorijama. Obuku za psihosocijalnu pomoć, rad sa roditeljima sa djecom sa smetnjama u razvoju, uopšte rad sa bilo kakvim grupama, čiji je naš zadatak je diseminacija, naš zadatak je podizanje svijesti u raznim preventivnim djelovanjima, nama trebaju prostorije. Mi sad, pored toga što plaćamo zakupninu za neuslovno,
treba da plaćamo i zakupninu za neki prostor koji ćemo iznajmiti da bi uradili edukaciju. Tako da mislim da bi nam prostor riješio velike probleme, mislim da bismo bili mnogo aktivni, mislim da bismo mnogo više doprinijeli lokalnoj zajednici. Ja bih volio da nas vlasti, generalno vlasti, ne gledaju kao trošak, jer ja koliko vidim sada, oni nas gledaju kao trošak. Mi recimo imamo u gradskoj upravi budžet, prošla godina imali smo 36.000 maraka za godinu dana, a mi smo podijelili robu u vrijednosti od 320.000 maraka. Znači, mi smo neko ko multiplicira novac i vraća ga zajednici. Sav taj novac koji smo dobili od gradske uprave koristili smo u projektima, u učišćima, u projektima, u razvoju i uspjeli smo da dobijemo i u robi i u novcu. Ja sad sam vam pomenuo zimsku pomoć gdje ćemo da dijelimo. Podijelili smo ne znam koliko šporeta, podijelili smo ne znam koliko tona brašna, garderobe, raznih prehrambenih, higijenskih paketa i tako dalje. Dakle, mi smo neko ko multiplicira. Sa prostorijama mislim da možemo mnogo, mnogo više da uradimo. Mislim da možemo omasoviti volonterizam mnogo više nego što je sada, jer jednostavno te prostorije nisu uslovne. Nekad smo i odbili neke donatore. Često nas pozivaju da neku međugraničnu saradnju i regionalnu saradnju da napravimo sa nekim, a to vam je kao i slava. Kad negdje idete, morate i da pozovete. Lako je negdje otići i biti gost, ali isto tako očekuju da ih pozovete ovam. Mi jednostavno nemamo uslove da ugostimo nekog onako kako bi to oni uradili za nas. I mislim da bi nam prostorije mnogo olakšale rad, da bi mnogo bili prisutni, mnogo više doprinijeli zajednici u budućnosti. Evo, pomenuli ste već neke, da navedemo još neke planove za budućnost u tekućoj, u stvari, godini. Sada, u samom početku godine, mi ćemo da vidim da su nam budžetu odobrena sredstva za jedan projekat sa organizacijom Sumero iz Sarajeva, a tiče se deinstitucionalizacije osoba sa invaliditetom. To funkcioniše na način da osobe koje imaju neki vid invaliditeta, a žive u hraniteljskoj porodici, ili jednostavno žive u porodici koja nije više u stanju da brine o njima, da li to iz fizičkog, mentalnog, financijskog stanja i mogućnosti, da ne bi išli u ustanovu, mi uzimamo jednu stambenu jedinicu u gradu gdje ćemo smjestiti 3 do 4 osobe da žive zajedno, kao cimer varijanta. I to je jednostavno život u zajednici. Naši asistenti koji su već izvršena obuka i spremni za rad, će da dnevnim posjetama, više puta dnevno, obilaziti njih i pomagati im da se uklope u zajednicu i pomagati im pri kupovini, pri pravljenju ručka, higijeni, pregledima, učestovati sa njima u društvenom životu, pozorište, sport, bilo šta, sve da im pomognu da se oni socijalizuju, da ne bi išli u ustanovu i da bi jednostavno živjeli i bili ovdje gdje su rođeni, gdje su odrasli, da ne bi mijenjali sredinu, jer znate kako je u tim ustanovama je totalno drugačije, mnogo veća masa, mnogo manje asistenata koji mogu da vode računa pojedinačno, tako da to je izuzetno dobar projekat koji funkcioniše u federaciji. Mi ćemo biti prvi grad u Republici Srpskoj koji sprovodi takav vid projekta. U federaciji imaju, ja mislim, preko 42 stambene jedinice koje funkcionišu i koje funkcionišu već 12 godina. To je izuzetno human i odličan projekat. U gradskoj upravi su to prepoznali. Potpisali smo već sporazum o saradnji. Sredstva vidim da su odobrena. Komisija je uradila svoje. Imamo i 3 prva korisnika, 3 ženske osobe. Tako da sad smo u proceduri samo traženja smještajne jedinice. To je nešto prvo što ćemo da radimo. E sada, mnogo naših stvari u budućnosti zavisi od rješavanja poslovnog prostora, odnosno prostora u kojem mi boravimo. Ja mogu sada da navedem niz radionica koje bismo mi radili, ali ukoliko mi ne završimo to pitanje prostorija, to nismo jednostavno u mogućnosti ovdje, jer kažem, iz zdravstvenih razloga nije bezvrijedno biti, proraditi mnogo u ovim prostorijama i dovoditi nekoga. Definitivno izgradnja jednog magazina,
jer mi imamo problem, sve što imamo doniranih sredstava, od brašna, opreme, garderobe, bilo čega, mi to nemamo gdje da držimo. Mi imamo na stanju svojih 12 čamaca, 8 penti, 10 šatora, ne znam koliko kreveta, 25 sušilica. Čekaju nas brzi šator na naduvavanje, 10 komada, to smo dobili od Republičkog Crvenog krsta, gdje bi kao jedan regionalni centar za od Šamca do Zvornika i ovamo do Lopara, regionalni centar bio ovdje u Bijeljini. I mnogo druge opreme koje nam stoje negdje po drugim magazinima, tuđim magazinima, koji nam nisu na raspolaganju u datom momentu. Inače, kad nam stigne, recimo, evo sad nam je stiglo brašno, 21 tona, mi svake godine i svaki put moramo da molimo neke privrednike da nam ustupe svoje magazine, smetamo, oduzimamo im vrijeme i tako dalje. Izgradnja jednog magazina koji će biti u vlasništvu gradske organizacije Crvenog krsta, gdje bi mogli mnogo lakše i operativnije i svoj na svome, jel, da radi i da djeluje. Definitivno u budućnosti, to smo razgovarali, veća prisutnost u osnovnim školama. Mislim da su osnovne škole čak i vrtići, radili smo im dosta posjeta vrtićima, ove godine ćemo mnogo više, da su vrtići mjesto odakle treba da se krene. Za neke nas starije možda kasno podići svijesti, obzirom da ne samo podići svijest, nego jednostavno da odvoji vrijeme za volontiranje, obzirom kakvom vremenu brzom živimo, ali mislim da je vrtić i osnovna škola, oni početci sa nekim našim diseminacijama i upoznavanje rada Crvenog krsta, da je prava adresa i da je pravo vrijeme kako bi probudili i oživjeli u djeci taj vid čovjekoljublja. Definitivno jedan kamp koji je u razvoju pisanja projekta, kamp za djecu koji je nekada bio ovdje, koji je nažalost poplava, nije više u funkciji zbog poplave. Mi smo imamo u planu izgraditi jedan kamp kapaciteta nekih 60 mjesta gdje bi bio, ne znam, sedmodnevni kamp gdje bi se jedan dan družili sa, djeca družila sa civilnom zaštitom, dva dana sa Crvenim krstom, sa policijom, sa vatrogascima, sa hitnom službom, sa sportskim radnicima i tako dalje, gdje, eto sad sam vam nabrojao nas sedam organizacija gdje svaki dan može nešto mnogo lijepo i dobro da se nauči. To je nekad radile neke druge organizacije, izviđači, jel, kojih već ne postoje dugo. Ja mislim da to treba da se vrati, da to treba da uradimo. To je definitivno u ovoj godini što ćemo da radimo. A to je izuzetno skup projekat i veliki i osjetljiv, obzirom da se radi sa djecom. A mislim da ćemo u ovoj godini biti samo u razvoju tog projekta i ideji, pa ćemo da vidimo dalje. Mnogo često toga je bitno, ima. Često je bitno krenuti od nečega. Tako je. Možemo mi da pričamo šta bismo voljeli da radimo, ali treba pogledati u regionu. Crveni krst, evo sad vas da pitam, šta je Crveni krst? Ljudi kažu, to je narodna kuhinja, dijeli se brašno, garderoba i eventualno dobrovoljno davaloštvo krvi. Dobrovoljno davaloštvo krvi, toga se nismo dotakli, izuzetno važno. Imamo ovdje 4 udruženja koja su izuzetno dobra, velike akcije prave. Bina je jedan od gradova, možda čak i prvi vodeći, koji nikad nije imala problem sa dozama krvi, čak i po zemlji i drugim opštinama, čak da naši davaoci idu i na VMA i tako dalje. Ovdje, kada se prave akcije, bude po 250-300 donatora koji dolaze iz Crne Gore, iz Srbije, iz Slovenije, iz Hrvatske, nema odakle dolaze. Tako da udruženja su nam izuzetno jaka, s tim apsolutno nemamo nikakvih problema. Ali ovako, kada vam kažem Crveni krst, znači razmišlja se o te neke 3-4 stvari. Crveni krst je mnogo više od toga. Evo, skoro smo oformili jednu višenamjensku terensku jedinicu koja ima 14 članova, koja je da djeluje i preventivno, a da djeluje u slučaju prirodne katastrofe i nesreće. Imali smo pokaznu vježbu na 5 jezera gdje je učestvovala Bijeljina, Zvornik i Doboj u saradnji sa civilnom zaštitom, sa policijom, sa vatrogasnom jedinicom, gdje u slučaju poplave smo mi spremni, osposobljeni sa čamcima, sa opremom, sa šatorima, sa procedurama koje se rade u toku evakuacije, u toku smještaja, u toku psihosocijalne pomoći i bilo čega. Dakle, Crveni krst je mnogo više od davanja nekih socijalnih pomoći, dijeljenja higijenskih paketa i tako dalje. Naša vizija, naša misija je promocija zdravog života, zdravog duha, diseminacija i čuvanje čovjekovog dostojanstva. Također, zaboravili smo pomenuti, imamo i mobilni tim za migrante koji radi na relaciji Bijeljina-Zvornik, koji prati kretanje migranata, pruža prvu pomoć u slučaju da je to potrebno. Uvijek je opremljen sa garderobom, paketom hrane, vodom,
kojim je, kojim dostavlja, tako da mi radimo mnogo, mnogo više stvari i radit ćemo sigurno u budućnosti preslikavamo ono što ljudi rade u regionu, što rade na zapadu. Gospodine Saviću, hvala vam još jednom što ste odazvali našem pozivu. Nadamo se da ćete imati mnogo akcija, planiranih akcija u ovoj godini, da ćete pomoći onome kojima treba i da ćete uspjeti da sredite, da tako kažem, ili da dobijete nove prostorije kako bi stekli bolje uslove vaši volonteri i gosti uopšte koji dolaze u Bijeljinu. Vama mnogo hvala na pozivu. Nama je izuzetno važno da nas vi pratite, da vi širite i prenosite ono što mi imamo da kažemo, ali samo na taj način možemo doprijeti do svih onih koji mogu, koji žele i koji hoće da nam pomogu. Ja bih volio da nam se sve te vaše želje usliše i da riješimo to što prije, onda ćemo se mnogo više družiti, mnogo ćemo imati tema i posla i vi i mi. Tako da hvala vam puno na pozivu, uvijek ste dobrodošli na našim akcijama, hvala vam što nas pratite i mi smo uvijek tu za vas. Hvala vam. Poštovani pratioci, hvala na praćenju, vidimo se uskoro u novoj emisiji Oko oko.